Sa 15.000 konvertibilnih maraka Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona pomoći će općini Kladanj da sanira štete na lokalnim putevima nastale nakon novogodišnjih poplava na području ove općine. Danas je to dogovoreno na sastanku direktora direkcije Agana Dilibajrića sa načelnikom Kladnja Jusufom Čavkunovićem. S obzirom da je na području Kladnja ima više od 200 km lokalnih puteva i isto toliko mostova, koji se održavaju iz ne tako velikog općinskog budžeta. Svaka pomoć je dobro došla. Poručeno je danas iz Kladnja. Radi se na svim mjesnim zajednicama, ali evo put, putna infrastruktura u mjesnoj zajednici Turalići, putna infrastruktura na području mjesne zajednice Kladanj, evo mi privodimo taj godišnji tender kraju i vidjet ćemo sa ovih 15.000 da dodatno uredimo neke od najprijatetnijih puteva kao što su evo, Gojsalči, Turalići. Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona je u toku ove godine samo za pomoć u sanaciji lokalnih puteva općina u Tuzlanskom kantonu izdvojila 600.000 konvertibilnih maraka. Posebno zadovoljstvo kada smo u prilici da saniramo lokalne pute i da prigletimo lokalnim zajednicama i da omogućimo građanima lakši i bezbedni život. Na području općine Kladanj u toku su i radovi na rekonstrukciji puta Kladanj-Brateljevići. Riječ je o dionici puta koju je vlada Tuzlanskog kantona proglasila od posebnog interesa za kanton, s obzirom da vodi upravo do turističke destinacije Muška voda i zaštićenog pejzaža Konjuh, ali i zbog činjenice da je ovo put koji spaja Tuzlanski sa Zeničko-Dobojskim kantonom, koji je u ratnom periodu prozvan putem spasa. Vrijednost projekta je milion i po konvertibilnih maraka koje ulaže Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona. A zbog problema koji su nastali prilikom realizacije projekta, ovu dionicu su zajedno sa izvođačima radova danas obišli inženjeri i geolozi. Mi na terenu danas treba da riješimo problem. Evo vidite, ovaj, da se nalazimo ispod ove stijene, dio Sovina puta upravo dolazi do po samu stijenu. Ja sam danas ovdje sa svojih pet inženjera i sa arhitektima i sa geolozima da nađemo neko rješenje. U ovom slučaju mislim da moramo angažovati geološki fakultet, građevinski geološki fakultet u Tuzli da bi našli najoptimalnije rješenje da li ćemo minirati stijenu ili ćemo put izmještati sa pozidom u, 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 u dolinu rijeke ove koja prati. Riječ je o dijelu puta koji je već uklesan u stijenu, a čija bi se širina sa 4 metra trebala proširiti na dvije saobraćajne trake. Iako je riječ o samo jednom manjem dijelu dionice od ukupno kilometar, koliko je obuhvaćeno ovim projektom, radovi na terenu su usporeni, ali ne i zaustavljeni. Iz direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona poručili su da će sve prepreke na koje su naišli na terenu u konačnici biti otklonjene i da se od rekonstrukcije puta koji vodi prema muškoj vodi ne